Zlatiborska gondola, jedna od značajnijih kapitalnih investicija opštine Čajetina, vredna 13 miliona evra, danas prima prve putnike. U ovoj opštini najavljaju da će, zahvaljujući gondoli, u narednih 7 do 10 godina ostvariti 10 miliona noćenja godišnje. Zlatiborska gondola biće najduža panoramska gondola na svetu, a vožnja trasom dugom 9 kilometara trajeće oko 25 minuta u jednom smeru. Poznat je cenovnik. Od Zlatibora do Tornika i nazad odrasli će kartu plaćati 1000 dinara, a dečja karta je 550 dinara. Tu su svakako i određeni komercijalni sadržaj, na međustanici nešto malo drugačije, pogled na Ribničko jezero i određeni sadržaj u, da kažem, u skladu sa tim, sa prirodom, na vrhu nešto od adrenalinskih sadržaja najverovatnije, tako da prosto ćemo širiti ponudu Zlatibora i na taj način to je, dakle, više smerova u kojem će se razvijati turizam na Zlatibor.